Divna jesen, kao što vidite, nas je ove godine zadesila. Novembar je pravi mjesec za sajmove i evo mi već sutra krećemo na 53. Međunarodni sajam turizma u Novom Sadu, gdje smo već godinama prisutni. Pretpostavljam da su se Vojvođani zaista uželili. Sajam će se održati od 17. do 19. novembra. Mi tamo imamo jedan jako lep, veliki štand i naravno tom prilikom ćemo predstaviti sve naše turističke potencijale i sve ono zbog čega vredi doći u Pirot. Sljedeće nedelje, on je tamo odmah, znači negdje od 24. do 26. je 13. Međunarodni sajam turizma i seoskog turizma u Kragujevcu, gdje smo također višegodišnji učesnici. To je isto jedan značajan sajam kod nas, pokazuju nam to podaci kada sumiramo rezultate broja dolaska i broja noćenja. Upravo iz tog dela Šumadije imamo jako veliki broj dolazaka i noćenja, što je na naše opšte zadovoljstvo i naravno na zadovoljstvo naših gostiju dragih koji dolaze. Istovremeno sa tim sajmom se održava i sajam etno hrane i pića u Beogradu, s tim što je on dan duže, 24. na 27. novembar, i mi se delimo, zaposleni u turističkoj organizaciji, jedna ekipa ide za Kragujevac, druga ekipa pokriva Beograd, tako da pokrivamo vrlo dva značajna sajma. 3. decembra smo dobili poziv, za 3. decembar smo u stvari dobili poziv iz Sombora, to je Ravan grad, to su naša braća po Čilimu, kao što znate, Staparski, Pirotski, Čilim su već imali neke zajedničke nastupe širom Srbije i Europe. I evo, imat ćemo priliku da se i tamo prikažemo, oni imaju festival vina i hrane i tamo smo bili već više puta, nadam se da ćemo i ove godine mi uzeti učešća, eto da ćemo prikazati nešto novo što smo uspjeli da uradimo na ovom našem području. Mjesec januar je divna prilika da predstavimo kraljicu svih kobasica, ja bih tako rekao, to je naša peglana kobasica. 28. i 29. januara, evo zvanično možemo da najavimo da će se održati 10. jubilarni sajam Pirotske peglane kobasice u hali Kej i to će biti nešto veličanstveno. Već smo krenuli u jednu ozbiljnu kampanju, promociju tog događaja i nadam se da ćemo imati jako veliki odziv, jer već zadnje dvije godine nismo to stigli da radimo zbog poznatih problema sa COVID-om, ali sljedeća godina nas čeka i mislim da će to biti udarna godina i da ćemo imati definitivno najveći broj posjetilaca otkako se taj sajam radi. Ono što bih još htio da kažem, da nas poslije sljedeće godine čeka varijanta sajmova u inostranstvu, a to je prije svega sajam u Sofiji koji će biti sredinom februara. Odmah poslije njega nedjelju dana nas očekuje najveći sajam u našem regionu, to je Beogradski sajam. Tu ćemo se predstaviti u nekom najboljem svetlu i poslije toga imamo Banja Luku. Ali u ovim sajmovima koji nadolaze u sljedećoj godini imamo vremena pa ćemo pričati.